Ne vredi. Ovdje se pohvalili jer se snaši. Prepisala je ceo rad. Potetila drugome greške i ponovo ispala najpametnija u razredu. A mi smo opet one dosadne, samo zato što nismo želeli da učestvujemo u tome. To ti je postalo pravilno, Nikolika. Pogledaj oko sebe. Ako si iskren, misle da si glup. Ako si ljubazan, misle da si slab. Ponekad se stvarno zapitam kako da opstanem u ovom svijetu da su stvarni lažni postavi uzori. Kao da se dobrota više uopšte ne isplati. Baš tako, juče su smijeli jednog dečaka samo zato što je pomogao nastavnici. Svi su se smejali, snimali ga telefonima. Strah me da ću se i ja promeniti samo da bi se uklopila. Ma kako ostati normalno u svetu, da te drugi ubedi da ti je srce glupo, naivno i detinje. Ja sam se to pitala. Do sinoć. Osjećala sam taj isti nemir, taj mrak, koji kao da polako buta sve što je lepo i vrijedno. Ali onda sam uspjela nešto čudno. Nešto što mi je dalo odgovor. Stvarno, o čemu? Bio je to i više od sna. Kao neka velika predstava u kojoj se sve jasno vidi. Videla sam sebe kao malu devojčicu. Videla sam nas. Videla sam njih, ali na sasvim drugačiji način. Videla sam da svaka naša reč, svaki bes i svaka laž imaju svoje lice. Sanjala sam borbu, pravu borbu između onoga što mislimo da vlada svijetom i onoga što svijet zapravo drži u mraku. I ko je pobedio? Pobedit će ono što u srce staviš. Slušajte, sve je počelo u potpunoj tišini. A onda se pojavila jedna kutija. Svi mi, samo se ne dajmo!
ćemo porasti, a verujem da će se pokajati i on. Dobrotu i veru u srce stavi. Dobre misli i dela pravi. Zlom se i ne bavi. Bogu se od srca vrati, on će protiv zla rastovati. On će ti put pokazati i stvoriti. Ako treba i more otvoriti. On svime rukovodi, sve određuje. On jedini uvek pobeđuje. Jedina smislena borba je ona unutar tebe. Sve ćeš ispraviti ako prvo ispravi sebe. Što je slavno, sastavit će se. Što je stalo, nastavit će se. Što je uvelo, procela Što je komu, zlete. Što je zamuklo, raspevat će se. Što je plakalo, nasmejat će se. Hajde u svijetu zla, dobri ostanemo. Hajde da još bolji ljudi postanemo. Nema većeg zadatka, nema važnije teme. Za neka bolja vremena, došlo je krajnje vreme. Ispraviš sve, prvo ispraviš sebe. Pa to je to, zar ne? Svi oni koji nas okružuju, koji biraju lakši put i laku bezbrižnost, pa oni zapravo ni ne znaju šta su svetinje. Da, do malo čas sam se plašila kako ću opstati, ali sada razumem. Nije važno što mrak pokušava da ugasi svetlo. Važno je da plamen praštanja i ljubavi gori i gori. Čak i uvek nam pokušaju zalepiti trake na usta. Naša dobra dela će govoriti umjesto nas. Upravo to sam htjela da vam pokažem. U mom snu čak su i oni koji su bili u mraku na kraju skinuli poveze sa oči. Svaka greška se može ispraviti. Mi ne treba da se borimo protiv njih, mrzovolju ili besi, već da budemo oni koji će, kada dođe vreme, skinuti ogrtače tamo. Znači, nema više kukanja na školu i vršnjake. Ma ne dajmo se, bit ćemo dobre, ljubazne, vaspitane i poštene. To je naš put. Nećemo suditi čak i ako se nađemo u najmračnijim šumama života. Jer ni ova bajka se neće završiti dok ne pobedi dobrota. Sve što je u našem svetu sada slomljeno, sastavit će se. Hajde da u svetu zla dobri ostanemo. Hajde da bolji ljudi postanemo. Nema većeg zadatka, nema važnije teme. Za neka bolja vremena, došlo je krajnje vreme. Ha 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 ha.